Nekako sam spustila zapravo na ovu lokalnu razinu. Vi ste iz građevinarstva, arhitekti, upoznati sa time da li doista nema toliko kamena i je li nužan kamenolom u Siljevcu. Ali čujte, to je, postoje onaj film, čini mi se, ne, glup, gluplji, najgluplji, ne, ako hoćemo o argumentima, ne. Slušajte, ja sam osmislio, ne, i financijski, i pravno, i tehnički postavio model o kojem niko nije ni sanjao od 2001. izgradnje autocesta u Hrvatskoj, ne. Gradili smo od prve do treće, kad je vlada, kad su izbori završili, pa je HDZ došao na vlast, gradili smo 100 km autocesta godišnje. Dakle, to nikad Hrvatska nije vidjela, ne? Ma ne samo Hrvatska, to u evropskim razmjerima nije viđeno, ne? Kamenoloma tada, naravno, je bilo puno manje nego danas, ne? Morali smo smisliti i naravno modele, tražiti, dati dozvole, papire i tako dalje, ne? Dakle, ako smo tada za 100 km autocesta, a sada ih gradimo 20 godišnje, 5 puta manje, ne? Ako smo tada bili u stanju sa tim kamenolima graditi to, pa vjerujte mi da mi nemamo problem ni danas, ne? Traži se alibi za nečije privatne interese, ne? Ako mene pitate, ne, da li će to bilo tko potvrditi ili će opovrgnuti, u to ne ulazim. Ali kad vidite u javnosti potpuno jasno da Stričak i ne znam zašto Škvarić, ovaj gradonačelnik Lepoglave, rukama i nogama guraju prema koncesiji. Jest da županija Varaždinska nema ništa s tim, ne? Da, to je u županiji Krapinsko-Zagorske županije, ne? Ali ima veze sa štetama, ne? I objektivno te štete, devastiranje prometnica, ekološke štete, narušavanje opće koncepta parka prirode, gdje se isto tak HDZ, ne? To vam je zanimljiva situacija, ne? Bad guy, good guy, ne? Habijan je kao dobar, a ovaj je kao zločesta, jedan i drugi su HDZ, ne? Sve u potpunosti ovisi o vladi. Vlada daje sve papire i sve dozvole. A Boga mi, mislim, ako HDZ to ne želi, nek to spriječi. Točka, ne? Međutim, čini mi se da se tu intenzivno radi, a naročito Stričak i Škvarić guraju u tom smjeru, ne? Guraju u tom smjeru. Naravno, ta razina besramnosti kad nešto pokušavaju izgurati, a prave se nevini u toj cijeloj priči, nije ništa neobičajno.